Klub malog futbala Ivanjica nastupajućeg vikenda nastavlja šampionat jedinstvene druge lige. Ivanjičani su završili, podsjećamo, jesenji deo polusezone na drugom mestu ovoga takmičenja sa 21 bodom, sa bodom manje od prvoplasirane ekipe Vranja. Prolećni deo započinje utakmicom sa ekipom Srpska iz Beograda. U prolećni deo šampionata Ivanjičani ulaze pojačani i to za povratnike u ekipu Gligorija i Đorđa Lišanina koji su polusezonu proveli u Bijelom polju i za Nemanju Jovanovića koji ima veliko igračko iskustvo u čačanskim ekipama Borcu i Fontani. Pored Miloša Krivokuća sa ekipom je radio i Vidan Bojović tokom ovih priprema koje su sprovedene u hali u Crnjevu. Prvi protivnik je ekipa Srpske iz Beograda koju su Ivanjičani pobedili u Beogradu na startu šampionata, a Miloš Krivokuća govori o pripremama i o samom nastavku prvenstva. Pa pripreme su protekle dobro, krenuli smo 15. januara, uglavnom smo bili tu u hali. Pa bit će teško sezona, stvarno sve su se ekipe pojačale, i mi smo se pojačali, imamo svoje očekivanja, borit ćemo se pa šta Bog da. O protivniku, ekipi Srpske koju Ivanjičani dočekuju na domaćem terenu, Krivokuća kaže. Jedna odlična ekipa, pojačali su se sad na polusezoni, igrali su sa tri prvoligaške ekipe, sve tri su pobedili, bit će stvarno teško. Dobili smo ih prvo kolo tamo 3-1, ali imamo svoje adute, tako da prsa u prsa, pa nadamo se najbolje. Novajlija u ekipi kluba malog futbala Ivanjica je Nemanja Jovanović, Čačanin koji nije nepoznat momcima koji brane boje Ivanjice. Došao je da pomogne na putu ka višem cilju, plasmanu, elitno takmičenje, a kako se uklopio u samu ekipu i rad trenera. Što se tiče mog uklapanja u ekipu, sasvim korektno prihvaćen svih momaka od šefa stručnog štaba. Kažem, jer se već poznajemo od pre. Naša očekivanja, kao i svih momaka, napadamo to prvo mesto i viši rang uz pomoć domaće publike koja će biti naš šesti igrač, naravno, u svakoj utakmici. Povratnici u ekipu Ivanjice su braća Lišanin, što je Ivanjičanima u mnogo čemu i olakšalo zadatak ove polusezone. A Gligorije Lišanin će zajedno sa Nemanjom Vukašinovićem u napadačkoj liniji biti opasnost za svaku protivničku odbranu i golmana. Kako se osjeća posle 6 meseci na igranja pred ivanjičkom publikom i kakve su njegove ambicije? Pa super, vratili smo se kući u nadi da pomognemo ja i brat u ekipi da ostvarimo istorijski uspjeh, a to je plasman prvu futsal ligu Srbije. Vratili smo se prvenstveno zato što u ovoj ekipi ima ta homogenost što nažalost tamo nije imalo. Svi se ovdje znamo, drugari smo, vredno radimo, za vikend igramo prvu utakmicu, očekujem povoljan rezultat. Prvu utakmicu nastavka šampionata klub malog futbala Ivanjica igra u nedelju od 20 sati u sportskoj hali u Crnjevu.